vami je osmijeh svih u publici, Željka Obradovića koji gleda završnicu našeg turnira. A sada, šta reći za ovaj meč? Pirot i Soko Banja Troji odigrali su jedni i drugi nestvarna četvrt finala. Soko Banja je u neverovatno, zaista ne znam šta da kažem i dalje, to je najbolji meč koji smo gledali ovih ova dva dana. Izbacili su, Soko Banja izbacila ekipu Krupnja, a na drugoj strani je Pirot je protiv prvih favorita na ovom turniru, ekipe Moneyball uspela da slavi, tako da jedni drugi vidjet ćemo da imaju snage za ovo polufinale. Znači prema početku i te kako rezerve imaju, da vidimo Nikolić, rešao Nikolić kao hiljade puta na asistenciju Bijelice do sada. Milivojević zabukno sede, ne treba zajed sa 100 metara. Ništa, lopta do Škundrića. Škundrić zida, Milan. Sa zidao Milan. Nikolić, ali će on vratiti. I on, nema divlje gradnje ovde. Sveži se Filipović, hvali možda neke njegova dvojka. Da li je to tam? Nije, ali jeste faul. Dva bacanja ima Dušan Filipović i prilika da Pirot dođe do vodstva. U najmanju ruku izjednači, a u najgoru ostane ovako isto. Evo šta će od ta tri uraditi Dušan Filipović. U najmanju, eto. Izjednačio. Dakle, preskočio na najgoru. I došao do najbolje, dakle, preokret Soko Banje, zapravo, pardon, Pirota. Zajčić, ništa, dođe lopta do njega opet. Nije namestio levicu, Ivan Zajčić. Ostaje 15-14 za Pirot, Filipović! Namestio je Filipović ruku, kad je najpotrebnije. Pustili su sada Milivojevića, 17-15, Pirot ima šansu, posljednji minut teče, Bjelica retko kada ispušta ovo, Pirot i evo potvrđujemo Bjelica, 18-15. Škundrić promašuje, Pirot gazi ka finalu, Bjelica 19-15. 30 sekundi, Stefan Milivojević. Škundrić nema. Čije faul? Nemo čije faul? Ao ljudi moji, kako se ovo krenulo u sekundi. Par napada. A dvojkom je to otvorio Dušan Filipović, zatim Bjelica nastavio da puni koš Soko Banje. I evo 25-10. I da li ovim završavamo? Ovo polufinale. Smrknuta lica ovako u zelenim dresovima. Bjelica. Draga Bjelica, vodi svoj tim u veliko finale!